بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve teala, od njega pomoć i uputu tražimo. Svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve teala uputi na pravi put, a od upućenih, ako ga on subhanahu ve teala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistiniti govor Allahov govor, a najbolje uputa uputa poslanika alejhi salatu vesselam, a najgore stvari vjeri su novotarije. A zatim, mjesec Ramazana je mjesec Kur'ana, mjesec u kojem je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Kur'an i Kerim. Tako Allah subhanahu wa ta'ala kaže u svojoj knjizi: Šehru Ramadan alladhi unzile fihi al-Qur'an. U mjesecu Ramazanu je započelo objavljivanje Kur'ana. U drugom kur'anskom ajetu kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Inna enzelnahu fi lejletil qadr. I mi smo ga objavili, to jeste Kur'an, u noći kadra. U trećem kur'anskom ajetu kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Inna enzelnahu fi lejletim mubarake. Mi smo ga objavili, to jeste Kur'an, u mubarek noći, u noći lejletul kadr. Isto tako bilježi imam Ahmed, imam Taberani, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Listovi Ibrahima alejhi salatu ve selam su objavljeni u prvoj noći mjeseca Ramazana. I Teurat je objavljen u šestoj noći Ramazana. I Injil je objavljen u 13. noći Ramazana. I Zebur je objavljen u 18. noći Ramazana. I Kur'an je objavljen u 24. noći mjeseca Ramazana. Da mjesec Ramazan nema ni jedne druge vrijednosti osim ove vrijednosti sad koju smo spomenuli, koju je spomenuo Allah poslanik alejhi salatu vesselam, a to je da je Allah subhanahu wa ta'ala i prijašnje objave, prije Kur'ana, suhufe ili listove koji su dati Ibrahimu alejhi salatu vesselam objavio u Ramazanu, Teurat, knjigu koju je data Musa'u alejhi salatu vesselam, isto objavio u Ramazanu, Injil, knjigu koja je data Allahom poslaniku Isa'u alejhi salatu vesselam, isto objavio u Ramazanu, Zebur, knjigu koja je data Davudu alejhi salatu vesselam, isto objavio u Ramazanu, i Kur'an, knjigu koju je objavio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, isto Ramazan. Da Ramazan nema druge vrijednosti osim ove vrijednosti, to bi bilo dovoljno. Zato vjernik treba da se raduje ovome mjesecu i treba da se raduje tome što je Allah subhanahu wa ta'ala u ovome mjesecu objavio Kur'an, što je Allah subhanahu wa ta'ala u ovome mjesecu objavio knjigu koju nema nikakve sumnje, knjigu koja je uputa svim ljudima, knjigu koja razdvaja istinu od neistine, knjiga koja je lijek za duševne i tjelesne bolesti. Zato se svi ljudi trebaju tome radovati. A posebno se Kur'anu trebaju radovati roditelji. Zbog čega da se roditelji raduju Kur'anu? Zbog toga što uzvišeni stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'an i Kerimu naredio djeci da poštuju svoje roditelje, da cijene svoje roditelje, da im se pokoravaju, da im se na najljepši način ophode
i da se najbolje što može prema svojim roditeljima podeli. A nema šta lepše i nema šta draže roditelju. I ne uliva ništa više sreće u roditeljsko srce od toga da mu je dijete pokorno, da mu je dijete poslušno, da ga dijete sluša onako kako roditelj kaže. Kaže Allah u Kuranu Rimu, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّاهُ. I Allah, gospodar tvoj, naređuje da se obožava samo On i niko više. وَبِلْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. I isto tako naređuje da se roditeljima čini dobročinstvo. Sve vrste dobročinstva bez izuzetka. Osim ako ti roditelj naređuje, grije. U tome slučaju ga ne slušaš. Međutim, mimo toga slučaja, činiš sve vrste dobročinstva svojim roditeljima. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, dalje, وَإِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَكُلَّهُمَا أُفْ. Ako jedno od njih dvoje, ili oboje, kod tebe dožive starost, nemoj im reći ni uf. Ako jedno od njih dvoje ili oboje dožive kod tebe starost, nemoj im reći ni uf. Najmanje nešto što može da ukaže da im nisi pokoran. Nemoj im ni to reći. Najmanja stvar koja može da ukaže tvom roditelju da ga nisi poslušao, da mu nisi pokoran, nemoj mu ni to reći. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا تَنْهَرْهُمَا. I ne podvikuj na njih. Ne podiži glas na svoje roditelje, وَقُلْ لَهُمَا قَوْلٍ كَرِيمًا. I lijepe riječi im govori. Najlepše riječi, odabrane riječi, tako se obhodi prema roditeljima. Prema roditeljima ne može nikako drugačije. Ovo je naredba Allah subhanahu wa ta'ala, pa kaže nakon toga, وَخْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ ذُلِّ مِنَ الرَّحْمَ. I prema njima budi ponizan. Prema njima budi ponizan, nek se zna koji je otac, nek se zna koji je majka. A ne da dijete stavi sebe na stepen, da je on iznad svojih roditelja. Pa kaže roditelj, ja ne smijem ništa da mu kažem. Kaže roditelj, ja njemu ne smijem ništa da kažem. Kaže roditelj, ja njoj ne smijem ništa da kažem. Strah osjeća roditelj od toga da kaže svom djetetu onoga od čega će mu dijete imati korist. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, budi prema njima ponizan. Nek se zna da si ti njihovo dijete. Nek se zna da oni imaju ogromni stepen iznad tebe. Wa kul, i reci, Allahu smiluj im se za to što su oni od mene odgajali, brinuli o mene dok sam ja dijete bio. I dovu im uputi. Ne samo da se lijepo prema njima obhodiš, nego da im dovu uputiš. Da kažeš Allahu, smiluj im se kao što su mene oni odgajali dok sam ja dijete bio. I ovo je pravilo za sve roditelje. U ovome nema razlike između roditelja koji su muslimani i nemuslimani. Obaveze djeteta da se prema roditelju ophodi na ovakav način. Da ga poštuje. Da odabira riječi kad s njim govori. Ne do Allah da mu se dere. Ne do Allah da mu bude neposlušan. Ne smije ni uf da mu kaže. A kamoli nešto drugo. Zbog toga je ogromna radost za svakog roditelja, bio musliman ili nemusliman, što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Kur'an, u kojem su ovi ajeti koje smo citirali. Isto tako, uopćeno ljudi trebaju biti radosni zbog toga što je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Kur'an. Zašto? Zato što je Allah u Kur'anu Kerimu objavio zakon, perfektni zakon od njega subhanahu wa ta'ala, koji, ako se ljudi budu pridržavali, zavladat će pravda na zemlji. Neće biti nepravde. Poštovat će se rodbina, volet će se rodbina, cijenit će se komšija, cijenit će se svi ljudi, lijepe riječi će se govoriti svim ljudima. Neće biti nemorala, neće biti prostitucije, neće biti droge, neće imati razlike među ljudima u boji kože i u naciji, osim u bogobojaznosti, jer je to kod Allah subhanahu wa ta'ala najvrednije. I ovo su univerzalne vrijednosti koje trebaju svim narodima, koje trebaju muslimanima i nemuslimanima. Zato svi trebaju biti radosni zbog ove vrijednosti koje Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu objavio. Isto tako vjernici posebno trebaju biti radosni zbog toga što je Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an objavio.
Zašto vjernici? Zato što im je Allah subhanahu wa ta'ala za pokornost njemu obećao džennete kroz koje rijeke teku. Džennete u kojem su dvorci sagrađeni od cigli. Jedna cigla od zlata, druga od srebra. Džennete u kojem ima konstantnog voća koje nikad ne može da nestane. Džennete u kojem ima ono što nikad oko nije vidjelo, uho nije čulo i ljudski razum ne može da opojmi. Džennete u kojem je Allah subhanahu wa ta'ala vjernicima pripremio posebnu slast za kojoj vjernici žude u životu na ovom svijetu, oni koji vole Allaha. A to je da vide Allaha subhanahu wa ta'ala na budućem svijetu. Da im se Allah subhanahu wa ta'ala otkrije i da gledaju Allahovo lice gospodara nebese i zemlje onoga koje je Kur'an objavio. Tako nam poslanik alejhis salam mnogo hadisa govori o tom viđenju Allaha na budućem svijetu, pa spominje u jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da nakon što stanovnici dženneta uđu u džennet, da će dozvati glasnik i reći: o stanovnici dženneta, Allah subhanahu wa ta'ala hoće da vas posjeti, pa mu dođite u posjetu. Pa će reći stanovnici dženneta: čujemo i pokoravamo se. Pa će krenuti prema Allahu subhanahu wa ta'ala i koristiti posebna prevozna sredstva sve dok ne dođu do te doline sastanka gdje se trebaju sastati sa Allahom subhanahu wa ta'ala. I svi stanovnici dženneta će na tom mjestu sakupiti i niko od njih neće biti odsutan. Pa će Allah narediti subhanahu wa ta'ala da se donese njegov prijestol na tom mjestu. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala narediti da se pripreme za vjernike divani, da se pripreme od zlata, od srebra, od kristala, od bisera, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najmanjeg stepena od njih će biti onaj ko bude sjedeo na brdu od miska. Najmanjeg stepena od dženetlija će biti čovjek koji bude sjedeo na brdu od miska, od najljepšeg mirisa. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i dok oni budu u takvom stanju, dakle sva ta priprema dok bude, kaže, ponovo će dozvat stanovnik džennet, u džennetu, ponovo će pozvati glasnik u džennetu i reći: o stanovnici dženneta, vi sada sa Allahom imate sastanak, Allah hoće da vas nagradi. Pa će reći: šta je to? Zar Allah naša lica nije učinio blistavim? I zar Allah našu vagu dobrih djela nije učinio teško? I zar nas nije uveo u džennet? I sačuvao od džehennema? Drugim riječima, šta ima nakon ovoga? Šta ima nakon toga da čovjek uđe u džennet i sačuva od džehennema? Šta ima više nakon toga? Kažu, zar Allah naša lica nije blistavim učinio? I zar Allah našu vagu dobrih djela nije teškom učinio? I uveo nas u džennet i sačuvao od džehennema? I dok oni, kaže poslanik sa srlem, budu u takvom stanju, zablistat će svjetlost koja će zablistati, koja će osvjetliti cijeli džennet. Pa će vjernici pogledati iznad sebe i vidjeti gospodara nebesa i zemlje, Allah subhanahu wa ta'ala. Pa će im Allah nazvat selam. Reći Allah subhanahu wa ta'ala: selamun alejkum ja ehlel dženne. Neka je na vas mir i spas, o stanovnici dženneta. Pa će mu vjernici odgovoriti na najljepši način: Allahumma ente selam, wa minke selam, tebarekte ja zel dželali ul ikram. Dovu koju mi učimo poslije Ramazana, ali nismo svjesni značenja i nismo svjesni gdje će ovo vjernici sve spominjati. Pa će vjernici odgovoriti Allahu na najljepši način: Allahu moj, ti si spas, od tebe dolazi spas, slavljen neka si ti, veličanstven i plemenit. Pa će im se Allah subhanahu wa ta'ala nasmiješiti i reći: o stanovnici dženneta. Pa će biti to prve riječi koje će stanovnici dženneta čuti od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa će nakon toga reći: gdje su moji robovi koji su mu se pokoravali, nisu me nikad vidjeli? To jeste odabrani Allahovi robovi u životu na ovom svijetu. Oni koji su Allaha obožavali, nisu Allaha vidjeli. Gdje su robovi koji su me obožavali, koji su mi se pokoravali, nisu me nikada vidjeli? Pa će reći Allah subhanahu wa ta'ala: ovo je dan želja. Pa će reći stanovnici dženneta: Allahu, mi smo zadovoljni sa tobom, pa ti budi zadovoljen sa nama. Pa će reći Allah subhanahu wa ta'ala: da ja s vama nisam zadovoljan, ja vas ne bi ni uveo u moj džennet. Nakon toga će im reći: tražite od mene šta hoćete, pa ćete saglasiti svi zajedno i reći: Allahu,
želimo da vidimo tvoje lice, pa će se Allah subhanahu wa ta'ala otkrit će zastor koji inače postoji i vidjet će lice Allah subhanahu wa ta'ala koje će i zablistati. I kada vide Allahovo lice te bareke wa ta'ala, zaboravit će na sva ta džennetska uživanja koja postoje. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da Allah nije odredio, ta svjetlost Allahova subhanahu wa ta'ala bi zapalila. Da Allah nije tako odredio i da i nije sačuvao, ta svjetlost Allahova subhanahu wa ta'ala bi zapalila. Nakon toga kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i toga dana neće niko ostati, a da Allah sa njim neće razgovarat ponaosob posebno. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala reći čovjeku, znaš li za taj i taj grijeh koji si? وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة وإيتاء الزكاة.